Ministar za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost Usame Zukorlić učestvovao je sinoć na debati u organizaciji Oxford Union debatnog društva u istoimenom gradu Ujedinjenog kraljevstva. Početna teza debate bila je: ova kuća vjeruje da je islam nekompatibilan s demokratijom, na kojoj su učešće, pored ministra Zukorlića, uzeli i malezijski bivši ministar obrazovanja Maslem Malik, Maid Nawaz ispred fondacije Quilliam i Musa Haraj ispred Oxford Uniona, koji su zastupali stav suprotan postavljenoj tezi, to jest da je islam kompatibilan s demokratijom, dok su s druge strane bili osnivač Islamskog foruma za demokratiju Zuhdi Yasser, britanski političar i bivši član Evropske unije parlamenta Ben Habib, te članovi Oxford Uniona Yashas Ramakrishnan i Benedict Masters. Sala Oxford Uniona bila je prepuna sa najviše interesovanja ove godine, a ova tema je od same najave dobila veliku pažnju među studentima Oxforda. Zukorlić je u svom obraćanju naglasio da je nepravedno i beskorisno postavljati pitanje da li je određena religija, uključujući islam, u suprotnosti s političkim sistemima poput demokratije. Nasuprot tome, on promovira koncept islamske jurisprudencije muslimanskih manjina koja pruža rješenja za miran suživot u nemuslimanskim društvima. Dalje, ministar Zukorlić je naglasio da muslimani trebaju aktivno učestvovati u demokratskim sistemima i imati vlastite institucije, jer je to najbolji način rješavanja izazova unutar svojih zajednica. Ministar je naveo pozitivne primjere i rješenja koja je Srbija primijenila kao model za muslimane u Evropi, te zaključio da islam i demokratija nisu suprotstavljeni koncepti i da evropski muslimani, posebno Bošnjaci, imaju odgovornost da podignu organizaciju muslimana Evrope na viši stepen. Da zaključim, islam i demokratija nisu suprotstavljeni pojmovi. Oni već funkcionišu zajedno, što se može vidjeti kroz primjere širom svijeta, uključujući Evropu. Kao musliman u vladi Republike Srbije ovdje sam da pokažem kako vjera može biti temelj za služenje društvu, za pravdu, poštenje i integritet. Nemojmo dozvoliti da nesporazumi ili izolirani primjeri ekstremizma zasjene istinu o islamu i demokratiji. Pozivam vas da jasno i glasno odbacite ovu tvrdnju. Ona ne odražava stvarnost niti nudi konstruktivan put naprijed. Glasajte protiv ove tvrdnje i podržite vrijednosti koje nas ujedinjuju, a ne dijele. Učesnici su žustro debatirali o tome da li su vrijednosti islama i demokratski principi međusobno u sukobu ili mogu koegzistirati. Na kraju, prisutna publika sastavljena od studenata Oxforda je glasala za ili protiv početne teze, gdje je ubjedljivo pobijedila teza koju je zastupao ministar Zukorlić. Ministar Zukorlić nije samo prvi državljanin Srbije koji je uzeo učešće na najprestižnijem debatnom klubu na svijetu, već vrlo vjerovatno i na Balkanu. Oxford Union je najprestižnije debatno društvo koje je prošle godine slavilo 200 godina slobode govora. Osnovano je 1823. godine i poznato po organizaciji debata sa istaknutim ličnostima iz politike, akademskog života i kulture, na kojem su učestvovali najpoznatiji lideri u svijetu, od britanskih Winstona Churchilla, Davida Camerona i Therese May do američkih predsjednika Nixona, Cartera, Reagana i Clintona, te državnike i poznate ličnosti poput Madeleine Albright, Henrya Kissingera, Dalaj Lame, Morgana Freemana, Benazir Bhutto i mnogih drugih.